Organizatori očekuju da će se do početka 27. izdanja Festivala evropskog filma Palić steći uslovi da se on održi u punom obimu, bez ograničenja po pitanju broja publike kao i sa gostima iz inostranstva. Iako još uvek nije poznat tačan iznos budžeta, festivala iz organizacije kažu da su odlučni u nameri da prikažu preko 100 filmova. Naše čvrsto opredeljenje je da imamo onaj broj oko 15 programa i preko 120-130 filmova u našim selekcijama, što će biti s obzirom na okolnosti veliki poduhvat, ali je značajno i za ovu zemlju i za ovaj grad. Ljudi su se uželeli kulturnih manifestacija. Mi imamo manifestaciju koja se održava na otvorenom, uglavnom na otvorenom prostoru i posjedujemo dovoljan kapacitet da sve realizujemo onako kako je zamišljeno. Tako da, eto, nadam se da će svi uslovi se poklopiti, da to bude festival poput prošlogodišnjeg, što neće biti ni malo lako, budući da smo prošle godine imali jedno od najboljih festivalskih izdanja, ali sam siguran da će publika i gosti zaista uživati u Paliću i u dobrom filmskom programu. Budući da će ovogodišnji filmski festival najverovatnije biti jedna od prvih kulturnih manifestacija tog tipa nakon celokupne situacije oko virusa korona, važno je da ovaj kulturni događaj održi svoj nivo. Ove godine očekuje se i veća pažnja medija kao i brojni gosti iz inostranstva. Pažnja će sigurno biti veća. Prilika je da se dovedu i gosti koji su mirovali 3-4 meseca, tako da ono što smo kontaktirali ovih dana, imamo pozitivan odgovor, odnosno da su ljudi zainteresovani da dođu, tako da očekujem da ukoliko finansijski možemo da ispratimo sve te zahteve, da možemo imati i jako lep broj gostiju. Podsećamo, festival evropskog filma Palić ove godine biće održan od 8. do 14. avgusta. 27. izdanje festivala svečano će biti otvoreno premijerom filma Ime naroda, našeg proslavljenog reditelja Darka Bajića, dok će na zatvaranju publika imati priliku da pogleda srpsko-ruski film Hotel Balkan sa Milošem Bikovićem i Dijanom Požarskajom u glavnim ulogama.